Diplomatska scena u Parizu danas je doživjela pravi potres. Ruski ambasador u Francuskoj Aleksej Meškov dao je izjavu koja je u nekoliko sekundi obišla evropske prijestolnice i podigla alarm u NATO komandama. Gostujući na francuskom RTL-u izgovorio je rečenicu koja ne ostavlja prostor za tumačenje. Ako NATO obori ruski avion, to znači samo jedno – rat, a šta drugo može da bude? Kratko, jasno i teško poput kamena. Njegove riječi u studiju dočekane su mukom, ali i svjesnošću da se radi o poruci koju Moskva ne šalje olako. Na pitanje voditelja šta bi bila reakcija Kremlja u slučaju hipotetičkog incidenta u kojem bi NATO oborio rusku letjelicu zbog navodnog narušavanja vazdušnog prostora, Meškov je odgovorio direktno i bez ijedne diplomatske fraze. Potom je dodao da se mnogo puta dešavalo da strani avioni slučajno ili namjerno uđu u ruski vazdušni prostor i da niko u Moskvi nije povukao obarač. To je poruka sama po sebi, naglasio je ambasador. Meškov je iskoristio priliku i da odbaci sve optužbe koje posljednjih mjeseci kruže evropskim medijima o navodnoj ulozi Rusije u incidentima sa bespilotnim letjelicama. Evropska unija nije iznijela ni jedan materijalni dokaz. Poslije toliko puta kada nas je Zapad prevario, vjerujemo samo činjenicama, rekao je hladno, zatvarajući temu bez prostora za dalju raspravu. U njegovim riječima osjetila se i šira gotovo strateška prijetnja, jer današnja realnost na evropskom nebu podrazumijeva svakodnevna izviđanja, presretanja i bliske susrete aviona i dronova. Granica između nesporazuma i provokacije postaje nejasna, a upravo u toj zoni sivila leži najveći rizik. Izjava ruskog ambasadora sada stoji kao upozorenje koje teško može biti zanemareno. U trenutku kada se svaka rečenica važe pod diplomatskom lupom, Meškovljeva poruka postaje više od običnog komentara. Ona je signal, gesta i otvorena prijetnja. Dok se u Parizu i Briselu ubrzano analiziraju njegove riječi, ostaje da visi u vazduhu pitanje koje nikome ne uliva mir. Gdje je ta crvena linija i ko će se usuditi da je prvi prijeđe?